Dobar dan svima, ja sam Petar i ja sam knjižničar. To je moja supermoć, ne znam koja je vaša. Ajmo malo pričekati da počne prezentacija. Ja ću vam danas pokušati odgovoriti na ono nekako svoje osobno pitanje. Znači ono koje je usko vezano uz moju struku, ima li u današnje digitalno doba nade za knjižnice? Ja sam nekako od samih svojih nekakvih obrazovnih početaka radio u knjižnici. Bilo u osnovnoj školi, bilo u srednjoj školi, bilo na fakultetu. I danas, u posljednjih 6 godina, radim u jednoj od najboljih knjižnica u Hrvatskoj. To je knjižnica čitaonica Fran Galović Koprivnica. Ne znam da li znate, to jest, ajmo se prvo u stvari zapitati. Kad kažemo knjižnica, ili kad kažemo knjižničar, obično nam padaju nekakvi klasični stereotipi na pamet. U knjižnici mora biti tišina, je li tako? U knjižnici vas dočekuje ona opasna gospođa sa punđom i sa naočalama, je li tako? I u knjižnicu dolazite da bi posudili što? Pa knjige, je li tako? Ajmo probati razbiti te neke od tih stereotipa. Ne znam da li znate da kroz 5 dana počinje mjesec Hrvatske knjige. I u početku mjeseca Hrvatske knjige počinju posjeti vrtićanaca, osnovnoškolaca i srednjoškolaca knjižnicama da bi se upoznali sa svim onim što knjižnica nudi, sa svim onim uslugama koje one mogu tamo pronaći. I onda vam dođu lijepi vrtićanci, osnovnoškolci, oduševljeno razgledavaju cijelu knjižnicu, svaki kutak koji mogu tamo vidjeti, dok ja kao voditelj odjela za odrasle dobivam srednjoškolce, koji su naravno puni znanja i sve znaju i kada dođu u knjižnicu, sve su oni to čuli, sve je to njima poznato, to je onak. Ali, meni najinteresantniji dio kad ih postavljam jedno jednostavno i meni vrlo važno pitanje, a koje mogu postaviti i vama. Otprilike mogu reći da 70% njih onak lagano počne ovako mahati glavom ko zadnji redovi tam iza i onak se malo smijuljiti ko vi sada, a onda ja mogu dalje postavljati pitanja. Imate? Gledate televiziju? Idete u školu? Radite? Ako malo razmislite da bi bilo koje od tih djelatnosti obavljali, vi morate čitati. Znači, čitanje je jedna osnovna vještina koja nam je potrebna da bismo funkcionirali u današnjem digitalnom društvu, ali i prijašnjem društvu. Znači, kad malo listate po mobitelu, vi čitate. Vi gledate one osnovne stvari koje se ovoga događa. A jeste li kad razmišljali da li postoji nekakva razlika između čitanja tiskanih knjiga i ovog digitalnog okruženja? Što mislite? Postoji. Postoji jedna osnovna razlika, a to su istraživanja pokazala, da mi najčešće kada čitamo u digitalnom okruženju, mi više manje skeniramo. Mi skeniramo onaj tekst koji je pred nama, posebno kad smo na internetu, to izgleda ovako u obliku slova F, ova tamnije svijeta ovoga područja, pokazuje ono što vi gledate najčešće. Znači, vi se ne koncentrirate toliko na onaj tekst koji morate pročitati, koliko više manje skenirate, kliknete na neki sadržaj i odete dalje. To je ona osnovna razlika. Ja ne mogu znati, a pretpostavljam da hoće, ali ne mogu znati kako će djeca u budućnosti, kada kombiniraju tiskano i digitalno, gledati i čitati ili skenirati tekst u digitalnom okruženju, ali trenutno istraživanje pokazuje da postoji razlika. E sad, uloga knjižnice je da radi na poticanju čitanja. Ali jeste li ikad razmišljali zašto su se otvarale knjižnice? Zašto bi bile knjižnice potrebne u društvu? Ko je uvijek kroz povijest najviše imao pristup knjigama, čitanju, informacijama? Bogati. Znači, one osobe koje su mogle, znači recimo u početku tiskanje knjigu kupiti, to je bilo jako skupocjeno. I danas su knjige skupe. Nisu imali svi mogućnost kupiti knjigu, naučiti nešto iz nje. Bogati su više cirkulirali, dobivali više informacije. Zato su sredinom 19. stoljeća osnivane knjižnice. Knjižnice kao mjesta koje smanjuju taj jaz između bogatih i siromašnih.
Ali danas ne govorimo samo o socijalnom jazu koji je danas prisutan, nego govorimo o digitalnom jazu. Znači, govorimo o onoj razlici. Da li danas imaju svi pametan telefon, pristup internetu? Da li svi imaju mogućnost ono najbolje dobiti, sve si ovoga prisložiti? Nemaju, nažalost. I tu onda uskaču knjižnice. Opa, nisam ja otišao. Ajmo se mi vratiti. Nemaju. E sad, koja je uloga knjižnica u tome? Malo sam brz. Vi kada se dolazite u knjižnicu, vi se morate u knjižnicu učlaniti, ili tako? Morate platiti članarinu da bi dobili člansku iskaznicu da bi to koristili. U mojoj knjižnici od 2008. godine svi građani grada Koprivnice imaju pravo na besplatnu članarinu. Znači, kao građani grada Koprivnice vi ne plaćate članarinu, sve naše usluge su besplatne. Svako dijete rođeno u Koprivničkoj bolnici ima pravo na prvu slikovnicu, na torbu za svoje knjigice, svoje slikovnice i na godinu dana besplatnu članarinu u slučaju da nije iz Koprivnice. Znamo da je čitanje jako važno od najmanjeg doba, znači radi toga organiziramo pričaonice za sve, za svu djecu. Ove su pričaonice koje počinju od šestog mjeseca života. Proslavili smo 25 godina pričaonica, ne idemo samo u knjižnici, ne radimo samo u knjižnici. Otvorili smo male knjižnice na dječjem odjelu u bolnici, u pedijatrijskim čekaonicama, gdje roditelji mogu, kada čekaju na pregled svog djeteta, djetetu pročitati slikovnicu. Ispred nas je gradski park u koji odlazimo s roditeljima i sa djecom, da im ovoga isto imamo edukativne pričaonice u parku. Povodom dana pismenosti 8.9. organiziramo berbu slikovnica, 100 slikovnica koje podijelimo djeci. To otprilike ovako malo izgleda. Ali nismo fokusirani samo na djecu. Odajmo opet. Znači, nismo fokusirani samo na djecu, nego smo fokusirani na odrasle osobe kojima pomažemo u njihovom putu, znači, prema cjeloživotnom obrazovanju. Bilo organizirano nekakvim predavanja, bilo nekakvim kreativnim radionicama gdje radimo možda namještaje od kartona, koje je na kraju i, kao što ste mogli vidjeti, funkcionalan i dan danas ga koristimo u knjižnici. Ne znam da li ste razmišljali o onim marginaliziranim nekim skupinama koje imamo u društvu, poput slijepih i slabovidnih. Od 2006. u našoj knjižnici mogu posuditi zvučne knjige i slijepe i slabovidne osobe. Ovdje vidite susret čitateljskog kluba Šišmiš, slijepih i slabovidnih, i našeg čitateljskog kluba Videćih. Isto tako, kad dođete doktoru, najčešće nemate vremena da bi razgovarali sa doktorom o svim onim stvarima koje vas interesiraju. Organiziramo zdravstvene informacije pod suncobranima ispred knjižnice tokom ljeta, kada zdravstveni stručnjaci iz naše bolnice dolaze i odgovaraju na sve vaše upite, sva vaša pitanja koja vas interesiraju. Brinemo se o starijim osobama da one osjete se pozvanim. Isto tako svjedočimo sve većim seljenjima u inozemstvu kada obitelj želi biti dalje u kontaktu sa svojom obitelji, ali nažalost ne zna koristiti tehnologiju i tu njim pomažemo, znači da koriste, da se sa njima čuju. U knjižnici možete posuditi svakakve knjige, isto tako i kuharice, zašto ne biste imali kulinarske radionice. Slikamo grafite, slikamo žirafe, posuđujemo tablet, znači da ljudi mogu čitati doma elektroničke knjige, ali isto tako i da mogu koristiti ga za edukativne svrhe. U prošloj godini posuđeno je u našoj knjižnici u gradu od 30.000 stanovnika 169.462 knjige. Tu bilježimo 87.238 posjeta vezanih uz posudbu knjiga. U knjižnici koja ima fond od 140.000 knjiga. 160, manja brojka, ali iznosi 160 tona koliko je okvirna težina svih tih knjiga koje su knjižničari prenijeli. Možete posuditi knjige, ali ideje ostaju sa vama. I tu dolazimo do ideja, jednim dijelom ideja vrijednih širenja. 2013. postali smo prva knjižnica EU koja je pokrenula program TEDx Koprivnica Library i
Prije toga smo organizirali gledanje dokumentarnih filmova koje za čudo nije nikoga baš previše privuklo, došlo nam je 3-4 ljudi. Kad smo pokrenuli ovo, puštali samo govore, na jedan put, skoro 20 ljudi, ljudi moji. Znači, imamo nešto, TEDx ima nešto, nešto je ovoga dobro u tome. Ajmo mi pozvati govornike. Hop, malo više ljudi. Hop, malo više ljudi. Hop, fantastični odaziv. I na zadnjem TEDx-u u svibnju ove godine imali smo 100 posjetitelja. Prekrasno. Prekrasan jedan na jedno iskustvo. Mi smo knjižničari tu radi vas. Radi vas, jer ste vi u konačnici knjižnica. I ovo je jedna insajderska informacija. Ima li nade za knjižnice? U Ratovima zvijezda ima knjižnice. Znači, u budućnosti ima mjesta za knjižnice. Jel' tako?